Nakon desetodnevne borbe za život, Almir Raščić sinoć je preminuo u kliničkom centru u Sarajevu. Bivši fudbaler je od petka bio u induciranoj komi nakon što je teško ranjen 13. januara kada je ispred zgrade u kojoj je živio upucan u glavu. Dosadašnja istraga pokazala je da je Raščić upucan iz pištolja marke Tetejac, a iz tužilaštva Bosansko-Podrinjskog kantona za Face su kazali da će biti obavljena i obdukcija tijela. Almir Raščić, bivši fudbaler Željezničara, koji je prije 10 dana ispred zgrade u Goraždu teško ranjen, preminuo je jučer u kliničkom centru Univerziteta u Sarajevu. Podsjećamo, Almir se kretao prema automobilu na parkingu kada mu je nepoznati napadač prišao, oborio ga na asfalt, a potom mu pucao u glavu. Napad se dogodio na prostoru koji nije osvjetljen niti pokriven videonadzorom, a pronađene čahure i košuljice zrna kalibra 7,62 mm upućuju da je Raščić upucan iz pištolja Tetejac. Iz kantonalnog tužilaštva kazali su da će naložiti obdukciju tijela. Tužilaštvo u interesu istrage neće davati detaljnije informacije o predmetu izvršenja krivičnog djela. U predmetu je zbog novih okolnosti došlo do promjene kvalifikacije iz krivičnog djela ubistvo u pokušaju u ubistvo iz člana 66 Krivičnog zakona Federacije Bosne i Hercegovine. Donijeta je naredba za vještačenje i obdukciju nastradalog. Čim se ispune svi uslovi, u što kraćem roku obdukcija će biti urađena, možda čak i danas, eventualno sutra. Policija još traga za napadačima, istraga je u toku, a uključene su SIPA i Federalna uprava policije. Kao ni napadači, policiji nije poznat ni motiv, a oni koji su Raščića poznavali istakli su da ga svi poznaju kao dobrog sportistu i čovjeka, te da niko nije imao razlog za obračun. Prijatelji i saigrači opraštaju se od Almira na društvenim mrežama, a u Goraždu će na dan dženaze biti proglašen dan žalosti. Još jedan mladi život je ugašen. Da li će nadležne vlasti ovaj put raditi svoj posao ili je pred nama još jedan slučaj poput slučaja Memić, Dragičević i brojni drugi.